Gašenje računa ozbiljno ugrožava poslovanje i opstanak pojedinih kompanija, upozorava premijer Republike Srpske Radovan Višković, koji je i sam pod američkim sankcijama. Radi se na alternativnim rješenjima, tako da neće to dovesti u pitanje niti broj zaposlenih, niti rad samih kompanija, ali da pravi ljudima otežavajuće okolnosti pravi. U Integral Inženjeringu potvrđuju za BHT1 da su skinuti sa američke crne liste. Pozdravljaju odluku OFAK-a koja će, kako ističu, kompaniju vratiti u punu funkcionalnost i omogućiti joj da nastavi pružati visoko kvalitetne građevinske usluge širom regiona. Koristimo priliku da zahvalimo svom osoblju koje je moralo da trpi pritisak i neizvjesnost dok je trajao postupak uklanjanja sa liste, našim poslovnim partnerima koji su ostali lojalni Integralu. U Privrednoj komori smatraju da kolateralna šteta ne smiju biti radnici koji bi zbog gašenja kompanija ostali na ulici, te da banke ne bi trebale gasiti račune firmama zbog političkih sankcija. Smatramo da bez pravosudnih sudskih presuda ne treba da se poduzme nikakve radnje koje bi imale negativne reperkusije prema privrednim društvima, a samim tim i prema zaposlenim radnicima u tim firmama. Gašenje računa firmama koje su se našle pod američkim sankcijama otvorilo je brojne rasprave. Od toga postoje li alternativna rješenja ili to znači kraj za kompanije koje su se našle na udaru. U slučaju zatvaranja računa najbolje i jedino što se može uraditi je zatvoriti firmu. Zatvoriti firmu znači ostaviti gomilu otvorenih stvari, nezavršenih i tome slično. To je vrlo teško. Bilo bi najjednostavnije firmu prodati nekome ko vam je blizak i u tom postupku promijeniti čak i ime firme, naravno. Od sankcionisanih zvaničnika često se moglo čuti kako američke sankcije i nemaju nekog efekta, jer su se odnosile na zabranu putovanja i zamrzavanje imovine u toj zemlji. Pa puste sankcije više, što se nas tiče, tačka na sankcije. Nek piše ko što hoće, govori što hoće, mi nemamo vremena baviti se time, niti hoćemo da se bavimo time. Sve se međutim promijenilo nakon nedavne posjete Bosne i Hercegovine vršioca dužnosti pomoćnika sekretara za financije Sjedinjenih Američkih Država, Ane Moris, koja je upozorila domaće banke da poslujući s licima koja su na crnoj listi rizikuju da i same budu sankcionisane. Najavila je proširenje američke crne liste. Mislim da je razumno očekivati još američkih sankcija za one koji podrivaju mir, stabilnost i teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine. Listu sankcija održava OFAK, kancelarija u sastavu Američkog ministarstva financija, a na njoj se nalazi više od 40 lica i pravnih subjekata iz Bosne i Hercegovine. Ova lista prvi put je objavljena 2001. godine i od tada se redovno proširuje. Rijetki su slučajevi poput Integrala da se neko skine sa ove liste.